Danas je u gradskoj kući u Rumi održana prva sednica opštinskog veća nakon što su izabrani članovi veća na skupštini koja je održana u petak. Najvažnija tačka današnjeg zasedanja bila je izbor vede načelnika opštinske uprave, pošto je to mesto prelaskom Dušana Ljubišića na mesto predsjednika opštine ostalo upražnjeno. Za novog vede načelnika opštinske uprave izabran je diplomirani pravnik Nikola Đuričić. To je za mene pre svega velika čast, obaveza, ali i izazov zato što nasleđujem opštinsku upravu od novoizabranog predsjednika opštine koji je veoma uspešno u zadnje 11 godina vodio opštinsku upravu opštine Ruma. Trudit ću se da radimo još bolje, još efikasnije, a sve za dobrobit opštine Ruma i građana opštine Ruma, ali opština Ruma jedna od najprepoznatljivijih i najuspešnijih, a samim tim i najprosperitetnijih opština u Srbiji. Trudit ćemo se da opravdamo očekivanje građana i privrede, a i dobre poslovne klime opštine Ruma. Prethodno su većnici izglasali razrešenje dosadašnjeg načelnika Dušana Ljubišića, koji je novom načelniku poželao sreću i uspeh u poslu uz želju za dobru saradnju. Predložio sam Nikolu Đuričića, diplomiranog pravnika iz Rume. Nikola, zaista mislim da je dorastao ovom zadatku i poslovima koje su u nadležnosti načelnika opštinske uprave, tim više što ima naravno odgovarajuće obrazovanje koje se zahteva za ovu funkciju s jedne strane, a s druge strane ima iskustvo jer je bio godinama unazad upravnik Rumske pošte, dakle vodio jedan organizacioni sistem i smatram da će on u narednom periodu zaista i dobro obavljati ovu funkciju. Podsjetimo, opštinsko veće sada broji dva člana manje u odnosu na prethodni sastav zbog smanjenja broja stanovnika opštine Ruma, te veće sada broji 7 članova, a to su Ivana Bojanić, Velimir Ilić, Goran Radaković, Milenko Sekulić, Nataša Begojević, Nemanja Stričić, Dragana Đorđević. Predsjednik opštine je ujedno i predsjednik opštinskog veća, dok je zamenica predsjednika Biljana Popović-Jovanović član veća po funkciji. Danas i sutra na autoputu Ruma-Šabac u zoni petlje Hrtkovci obavljaju se radovi na redovnom održavanju, i to danas u smeru ka Šapcu, a sutra u smeru ka Rumi, saopštili su Putevi Srbije. Za saobraćaj će u smeru u kome su radovi biti zatvorene vozna i zaustavna traka u dužini do od 500 metara, a saobraćaj će se odvijati preticajnom trakom. Kompletna rekonstrukcija podbinskog prostora Kulturnog centra u Rumi, koji koristi ansambl narodnih igara i pesama Branko Radičević iz Rume, u finalnoj je fazi, a svečano otvaranje obnovljenih prostorija zakazano je za sutra u 19 časova. Kompletnu rekonstrukciju finansirala je opština Ruma, a sredstva je donirao i Rotary klub Ruma. Podsjetimo, ansambl narodnih igara i pesama u Rumi ove godine obeležava 55 godina postojanja i rada i spada u red jednog od najstarijih ansambala ove vrste u Srbiji. Tokom vikenda u više od 160 zdravstvenih ustanova širom Srbije, uključujući i domove zdravlja u Sremu, obavljeni su preventivni pregledi za skoro 16.000 građana, saopštio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar, najavljujući još intenzivniji nastavak akcije preventivnih pregleda od septembra. Kako je istakao, od početka ove akcije preventivne preglede obavilo je približno 115.000 građana. Koncert poznatog rumskog muzičkog sastava Vrelo bit će održan u sredu 17. jula u Lapidarijumu Zavičajnog muzeja u Rumi. Grupa Vrelo poznata je po svom jedinstvenom stilu koji spaja tradicionalnu narodnu muziku sa modernim muzičkim pravcima. Grupa je osnovana pre više od dve decenije u Rumi, a prepoznatljiv stil izvođenja omogućio im je nastupe na mnogim festivalima i takmičenjima. Koncert počinje u 21 sat. U toku je tradicionalno dečije kulturno leto u Staroj Pazovi. Ovo je 12. godina kako se realizuje dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu uz podršku opštine Stara Pazova. Pored besplatnih predstava, u ovom mesecu za avgust su planirane i projekcije dva dečija filma, također na otvorenom, o čemu će sugrađani biti blagovremeno obavešteni. Koncert Željka Vasića na gradskoj plaži u Sremskoj Mitrovici proteklog vikenda okupio je mnogobrojnu publiku koja je uživala u njegovim najvećim hitovima. Pozitivna energija širila se popularnim mitrovačkim brionima, pa ni pevač nije ostao ravnodušan. Kakav je Sremska Mitrovica domaćin danas? Odličan domaćin. Ja moram kažem da sam prvi put u nastupu u Sremskoj Mitrovici, a i nekako... Moram da priznam da nisam, iako moj klavijaturista je ovde nama
mogu uslovno da kažem i domaćin, zato što ima veze sa vašim gradom, majka mu je odavde, i onda nam je on ispričao gde šta treba da se vidi. Nažalost, nemamo baš vremena da obiđemo, ali se nadam da ćemo u nekoj budućnosti i obićemo Sremsku Mitrovicu. Koncert Željka Vasića u Sremskoj Mitrovici organizovan je od strane kabineta ministra bez portfelja, zaduženog za koordinaciju aktivnosti i mera u oblasti odnosa Republike Srbije sa dijasporom. Koncert je bio poklon kabineta ministra bez portfelja kao završnica drugog Sora Eko Kampa Zasavica 2024, koji je okupio mlade iz dijaspore i matice. Sutra u 20 časova u Zavičajnom muzeju u Rumi biće održano predavanje na temu istorijata arheoloških istraživanja na teritoriji opštine Ruma, koje će održati arheolog Lazar Marković. Na predavanju će biti reči o prvim sistematskim istraživanjima kao i o najznačajnijim arheološkim lokalitetima u Rumi. Ulaz za sve posetioce je besplatan. Za područje cele Srbije za danas i za sutra Republički hidrometeorološki zavod Srbije izdao je crveni meteo alarm kao najviši stepen upozorenja na izražen toplotni talas uz deficit padavina. Prema najavama zavoda, ovakvo vreme očekuje nas u prvoj polovini ove sedmice uz temperature i do 40 stepeni i tropske noći. Nešto svežije vreme i padavine meteorolozi predviđaju za vikend.